Pevaš, ajde, a tamni moj safiro. Ajde, evo izvoli, ako ćeš ti sobano. Ajde! Mjesto mene, s obzirom hoću ja proći. Volio bih da to čuje, mislim. Slušaj, nije Drž ti, nije. Čuješ ti ovdje, čuješ ovdje. Slušaj, volio bi. Slušaj, ne ide. Ajde, a tamni moj safiro. Nego ide. Kuda si pošla sa tim tamnim očima? I čime ismeti da usni počivač. Razumeš, baj? Kaži mi ko ti gužva. Čuti bre. Kaži. Čekaj, ne repujem liče, ja pevam folk. Ne pevam. Kaži mi gdje si pošla sa tim tamnim očima. plavim očima, plavim! Mojim Kaži plavim. mi. Dobro, pustite čoveka da ga Si uzme pošla kao sa tim kandidata. tamnim očima. Tamnim I očima. čije ime ti na usni počiva. Daj da mi to. Čekaj, a